genocid. Ne, za mene nije. Pa vi ste vrhunski advokat. Ako u Srebrenici nije bio genocid, gdje onda bio genocid na ovim prostorima? Pa bio je genocid, na primjer, na ovim prostorima je bilo Oluja. Ona je bila genocid. Hoćete da kažete da je Oluja, da je Oluja genocid, a Srebrenica nije? Pa nisu ubili, ubijali žene i djece. Djeca nisu ubijana u Srebrenici. Ja smatram da je to tako. Eto, da vam kažem. I da je Srebrenica izmišljena kao genocid da bi pokrili Oluju. Kao pravnik, kao advokat, negirati Srebrenicu i reći da tamo nije bilo genocida i da tamo nisu ubijana djeca i da tamo nisu ubijani starci. Ima i djece i žena i staraca i ljudi. Ima djeca 14 godina koji su nosili puške. Zbog čega negirate haške presude? Zato što ja mislim da je taj sud protivno pravu, međunarodnom pravu, informiran, kao osporio sam da je kad je formiran, mnogo puta su menjali poziciju pravnu. Uvijek na štetu optuženi i uvijek na štetu Srba. Mi negiramo mogućnost da je to bio genocid. Ona nema dece i nema žena ubijena.